Dobroveče u Dnevniku, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. U Bosni i Hercegovini prvi put više od 2000 novozaraženih koronavirusom, 85 preminuli. Nastavljeno suđenje u aferi respiratori, odbrana tvrdi svi dokaze tužilaštva nisu sastavni dio optužnice. Podignuta optužnica protiv ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača. Incident kod Capitol Hilla u Vašingtonu, osumnjičeni i policajac podlegli povredama. Bosna i Hercegovina i dalje obara crne rekorde, potvrđena su 2154 nova slučaja zaraze koronavirusom. To je najveći dnevni broj zaraženih od početka pandemije. Testirano je 5690 uzoraka, potvrđeno je 88 smrtnih slučajeva. Oporavilo se 560 osoba, a gotovo 35.000 je aktivnih slučajeva. U Banja Luci je izolovan slučaj izvornog koronavirusa iz Wuhana kod jednog pacijenta u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Ovo je otvorilo pitanja koliko sojeva cirkuliše i koliko su opasni. Onaj koji je prevladao u Evropi kao i kod nas je britanski soj. S obzirom na to da se ne zna kako će virus dalje mutirati, ne zna se ni u kojem pravcu će se razvijati epidemiološka situacija. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske izolovan je klasični soj koronavirusa zabilježen prvobitno u kineskom Wuhanu. Trenutno u ovoj ustanovi ipak preovladava britanski soj virusa koji je potvrđen kod 86% pacijenata, a trenutno ih na liječenju u kliničkom centru ima najveći broj, 528. Neke mutacije dovode do letaliteta virusa, znači ne omogućavaju preživljavanje virusa, dok druge pojačavaju njegovu zaraznost i infektivnost kao što je slučaj kod britanskog soja. U ovom trenutku niko ne može iz naučne zajednice da predvidi u kom će smjeru ovo da ide. Zašto to kažem? Zato što jednostavno nemoguće je predvidjeti kakav će novi soj da nastane iz ovoga svega. U Bosni i Hercegovini trenutno cirkuliše 12 različitih genetičkih linija koronavirusa, od kojih je u fokusu, kao i u evropskim zemljama, najdominantniji britanski soj, sada i češki, dok je među opasnim južnoafrički soj. To je činjenica da se za ove soje vezuje izuzetno laka prenosivost, što je na koncu, pored ostalog, dovelo i do situacije u kojoj se, epidemiološke situacije u kojoj se, nažalost, nalazimo u proteklih sedmica i vjerovatno još određeni vremenski period. Ljekarima koji svakodnevno liječe najteže pacijente u bolnicama je nebitno koji je soj virusa, jer svaki od njih kada se razvije, kod pacijenta može da dovede do smrtnog ishoda. Svaki pacijent koji dođe kod nas u intenzivnu njegu, koji ima terminalnu fazu oboljenja, sasvim je svejedno koji soj ima, on razvija teško zapaljenje pluća, te to nama u nekakvom konačnom liječenju ne igra značajnu ulogu. Za vlast na nivou Bosne i Hercegovine nikakvu ulogu u ublažavanju pandemije ne igra ni obavezan PCR test prilikom ulaska u zemlju. Granice su otvorene za sve, dok istovremeno naši građani mogu bez obaveznog testiranja ući samo u Srbiju, Crnu Goru i Sjevernu Makedoniju. Infektolozi upozoravaju da će ovakva odluka izazvati katastrofu. Ovo što se kod nas dešava, to graniči sa ludošću. Mislim da mi kao zemlja koja budemo najotvorenija zemlja i da sebi sa ovakvim slabim zdravstvenim sistemom i bez ikakve vakcinacije dopustimo da nam ulaze svi ti mogući svjetski sojevi, to je nedopustivo. Mislim. I taj koji je donio, ne znam, treba prvo da pitaju koga su oni konsultirali. S obzirom na veliki broj mutacija koje će biti nastavljene, teško i reći kakva će biti epidemiološka situacija, posebno u narednom periodu kada se za predstojeće praznike očekuje veliki broj dolazaka, posebno naših građana iz dijaspori. U Bosni i Hercegovini već nekoliko dana građanima su na raspolaganju testovi za koronavirus za kućnu upotrebu. U samo 15 minuta trebali bi dati rezultate. No koliko su pouzdani i kakvu ulogu će imati kada BRIS ne uzima profesionalno medicinsko osoblje? Provjerila Arijana Nisimović-Kurdija. Dvije su vrste testova na koronavirus koje možemo uraditi kod kuće. Jedan od njih je antigenski koji nam pokazuje da li je neko zaražen ili nije. Na koji način kada dođemo u apoteku, kupimo ih, na koji način ih možemo iskoristiti? Antigen test, radi se prvo BRIS grla, poslije toga BRIS nosa. Otvorimo ovu bočicu, tu na dnu vidite ima malo reagensa. Taj štapić stavimo u bočicu i malo promučkamo da taj sadržaj ostane u reagensu. I taj mali dio sa BRIS-om ostane u samoj bočici. Dobro protresemo i sačekamo jednu minutu. Tu imamo jednu pločicu sa dva
prostora, u ovaj jedan ukapavamo dvije kapi ovog reagensa. I to moramo da sačekamo 15 minuta i imamo očitanje testa. U ovom prozorčiću se pojavljuju crte koje, jedna je ako je test negativan, a dvije su ako je test pozitivan. Druga vrsta testa pokazuje da li je neko bio u dodiru sa oboljelim i da li je prebolovao virus. Tu imamo iglicu kojom ćemo izvršiti bockanje u svoj prst. U momentu kad izvadimo krv, ovom maramicom obršemo prvu kap, drugu kap lagano upovučemo sa ovom pipetom. I nakapamo dvije kapi tako da ovaj bijeli dole prostor bude pokriven krvlju. Ovo nam je reagens koji ćemo dvije kapi dodati na tu krv i sačekati 15 minuta. Testovi su dostupni u apotekama na BH tržištu, a u pojedinim se tek očekuje njihov dolazak. Cijene se kreću od 20 do 30 maraka. Iako jednostavni za korištenje, mikrobiolozi i virusolozi za testiranje savjetuju ljekarski nadzor nad potencijalno pozitivnim pacijentima. U ovom trenutku ne bi preporučivao dok mi ne bi napravili strategiju, znači upotrebe ovih testova u kućnim uslovima. Također se mora voditi računa o biosigurnosti, o mogućnosti, ali kada uzmete uzorak, da ste sami u nekom prostoru, znači da taj prostor posle, da kažemo, dekontaminirate, dezinficirate, da ne bi posle vas neko je ušao od vaših koji žive u kući, pa postoje eventualno mogućnost da ne ide virus ostane pa da se inficirate. Ovakav način testiranja može biti siguran ukoliko se pravilno koristi. U slučaju testiranja kod kuće ne postoji kontrola epidemiološke službe, tvrdi naša sagovornica. Stoga treba biti posebno oprezan. Postoji rizik od toga da se prije svega uzorak ne uzme pravilno, što znači da se mora uzeti uzorak nazofaringsa. Većina misli da je to bris nosa, pa to onda malo protrlja po nosu i misli da je to to. Druga stvar, postoje greške koje se mogu prilikom uzorka, odnosno stavljanja na tu kaseticu desiti i da se ne pokaže kontrolna linija i većina ljudi će onda misliti da im je test negativan. Ovakvi antigenski testovi se već primjenjuju u Njemačkoj, Sjedinjenim Američkim Državama, Austriji, a moguće ih je kupiti uz liječnički recept i doplatu od oko 25 eura. Još nije istraženo da li će kućni testovi biti budućnost. Dok jedni tvrde da bi mogli biti šansa za veću slobodu usred pandemije, drugi upozoravaju – ništa bez liječničkog nadzora. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu u posljednje vrijeme broj novozaraženih se sve više povećava i iz bolnica apeluju na poštovanje mjera jer su COVID odjeljenja prebukirana. Tuzlanski kanton je prošle sedmice imao stalnu tendenciju povećanja broja zaraženih koronavirusom, pa je vlada pozvala građane da krajnje ozbiljno shvate aktuelne mjere. Vlada će ipak sačekati nekoliko dana prije nego što se odluči na eventualni lockdown. U protekla 24 časa u Tuzlanskom kantonu su registrovane 194 novozaražene osobe, a od posljedica zaraze je preminulo 6 osoba. Bolnički kapaciteti su popunjeni 90%, pa su za ovaj vikend najavljene rigorozne kontrole poštovanja mjera. Situacija nije alarmantna, jeste veoma, veoma ozbiljna. Bolnički kapaciteti su popunjeni u obje COVID bolnice i respiracijskom centru sa 90% kapaciteta i imamo otvoren novi kapacitet koji je već popunjen 50%, što znači da imamo stalnu tendenciju povećanja broja novoinficiranih. U ponedjeljak ili utorak ponovno razmotriti situaciju, što ne znači da nećemo to učiniti i ranije ukoliko se ukažu potrebe za tim. Ja sam već rekao šta bi taj lockdown u suštini podrazumijevao, dakle, privremenu obustavu svih djelatnosti koje nisu esencijalne, dakle, za život na Tuzlanskom kantonu. Epidemiološka situacija u Brčkom je ozbiljna. Koronavirusom je zaraženo 1417 osoba, od kojih su 103 u bolnici. Nadležni su naveli da će uslijediti lockdown ako se stanje i dalje bude usložnjavalo. Štab za zaštitu i spašavanje Brčkog distrikta održao je sjednicu na kojoj je razmatrana epidemiološka situacija. Zaključeno je da sve mjere ostaju na snazi, a učenici se ni iduće sedmice neće vratiti u školske klupe. Sve teža situacija i u Trebinju. Broj preminulih od posljedica zaraze koronavirusom se povećava, a bolnički kapaciteti su gotovo popunjeni. Opširnije iz Trebinja, Nebojša Kolak. Izuzetno zabrinjavajuća situacija u Trebinjskoj bolnici po pitanju koronavirusa. Dobili smo informaciju, jutros 3 osobe preminule.
dvoje 40. godište i jedno 65. godište, a mart poprilično crn za Trebinje, 31 lice je umrlo. Ekspanzija koronavirusa na području istočne Hercegovine. Dnevno se bilježi više od 60 novozaraženih, a samo tokom marta potvrđeno je 645 novih slučajeva zaraze. U istom mjesecu hospitalizovano je 200 pacijenata sa teškom kliničkom slikom. Zabrinjava i broj hospitalizovanih u prvim danima aprila. Trenutno stanje zabrinjavajuće, po izvještaju u 7 časova imamo 101 hospitalizovano lice, od čega čak 74 sa teškom kliničkom slikom, od čega su 2 lica na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji i 1 lice na respiratoru. Tokom prošle godine u Trebinjskoj bolnici broj hospitalizovanih pacijenata iznosio je nešto više od 650. Samo od početka ove godine hospitalizovano je više od 350 osoba. U martu je potvrđeno 31 smrtni slučaj. Zabrinjava sve veći broj mlađih ljudi kojima se komplikuje zdravstveno stanje. Medicinari su na izmaku snaga, ali ne posustaju u borbi. Da u saradnji sa svojim drugim kolegama, internistima, infektolozima pokušavamo što se može u datim okolnostima uraditi, mada moram da kažem da u velikom broju slučajeva, uprko svim znanjima, lijekovima i ostalo, nažalost ruke nam budu vezane i ne možemo ništa uraditi za te bolesnike. I to je ono što je najgore u ovoj situaciji. Kapaciteti Trebinjske bolnice su gotovo popunjeni. Kažu nam da raspolažu sa dovoljnim količinama medicinske opreme i za pacijente i za zdravstvene radnike. A kako će se situacija sa pandemijom razvijati, kažu, teško je govoriti. Svega ovoga što smo vidjeli na licu mjesta, na kliničkim slikama među pacijentima, mislim da je neozbiljno govoriti o nekim vremenskim okvirima u kojima će ovo stati. Jedino što možemo da kažemo je da se uzdamo u mjere, prije svega prevencije širenja zaraze, a onda i same vakcinacije, evo, koja se sprovodi. Vakcinacija osoba starije od 65 godina u Trebinju je počela. Istočna Hercegovina i dalje čeka veće doze vakcina kako bi bila realizovana vakcinacija svih prioritetnih grupa. Ljekari i dalje apeluju na provođenje mjera, nošenje zaštitnih maski i držanje distance. Tržni centri u Republici Srpskoj ponovo će početi s radom od ponedjeljka, odlučuje štab za vanredne situacije. Ugostiteljski objekti ostaju zatvoreni ili u režimu rada dostave i šalterske prodaje, a do 12. aprila primjenjivaće se i ostale ranije donesene mjere. Prva naredna olakšavajuća mjera, kažu i štaba, bit će otvaranje ljetnih bašta ugostiteljskih objekata. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine danas je odobrila upotrebu Sinovac vakcina pristiglih u donaciji iz Turske, a ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić očekuje i skoriju primjenu 8600 vakcina AstraZeneca. Završetak procedura očekuje se i za Sinopharm vakcine. Najavljenih 60.000 doza ruske vakcine Sputnik V ipak neće stići ove sedmice kako je ranije najavljeno. Dobili smo potvrdu da bi u narednoj sedmici trebalo to doći u dva kontingenta, jednom manjem koji bi bilo negdje do 10.000 doza i drugom većem kontingentu. Evo, kao što imate prilike da vidite, na neki način to jeste da se odgađa se na osnovu informacija koje dobijamo, ali evo, borimo se da dobijemo što prije tu količinu vakcina kako bismo dalje nastavili proces vakcinacije. Evropska komisija je poručila da je cilj do kraja ljeta vakcinisati 70% stanovništva Evropske unije. Prema zvaničnim podacima, članicama Unije isporučeno je 88 miliona doza, a u procesu vakcinacije do sada su iskorištena 62 miliona. Evropska komisija je ranije saopštila da je naručila 2,6 milijardi doza vakcina, kao i da su u toku pregovori o nabavci dodatnih doza. A u sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje federalnom premijeru Fadilu Novaliću i drugima u vezi s nabavkom 100 respiratora u vrijednosti 10,5 miliona maraka. Ispitana je Bahra Džaka, zaposlenica vlade federacije. Odbrana tvrdi da svi dokaze tužilaštva nisu sastavni dio optužnice, što tužilaštvo negira, izvještava Azira Hrustemović. U sudnici je danas ispitivana Bahra Džaka. Ona radi u uredu premijera Federacije Bosne i Hercegovine. U sudnici su pokazani i prikazana komunikacija koju je svjedok imala sa premijerom federacije i sa Fikretom Hodžićem. Riječ je o Viber komunikaciji i mail komunikaciji. Odbrana tvrdi da dokazi koje je danas tužilaštvo pokazalo i prikazalo u sudnici, da svi dokazi nisu sadržani u optužnici, da u neke dokaze odbrana nije imala uvida, da je neke materijale dobila tek prije 2 dana.
Tužilaštvo tvrdi da su svi dokazi sastavni dio optužnice i da je odbrana imala uvid u svu dokumentaciju. Sudinica je zatražila od tužilaštva materijalne dokaze da je odbrana imala uvid u svu dokumentaciju. Na narednom ročištu biće do kraja ispitan ovaj svjedok i biće ispitan još jedan svjedok koji danas nije ispitan zbog nedostatka vremena. Nešto što ja prvi put u svojoj karijeri vidim, da se upotrebljavaju dokazi koje odbrana nikada nije vidjela do današnjeg suđenja, odnosno do dva dana pred suđenje. To nije fair suđenje. To nije niti sudska praksa. Ustavni sud i Evropski sud su to zabranili. Kako god, vijeće još nije donijelo odluku, na sudu je da vidi, da procijeni tu situaciju, a na nama je da u vezi s tim ulažemo pravne lijekove. Mi ćemo, naravno, zatečeni smo ovom situacijom, mi ćemo sa svoje strane podnijeti pismeni podnesak uz prezentiranje detaljne dokumentacije. Naredno ročište zakazano je za 7. april. Azira Hrustemović, BHT 1 Sarajevo. Kancelarija disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine podnijela je disciplinske tužbe protiv glavnog tužioca tužilaštva BiH Gordane Tadić i predsjednika suda BiH Ranka Debevca. Tužba protiv Tadić podnesena je po tri tačke, između ostalog za svjesno zanemarivanje obaveze i naloga savjeta da se predmeti tužilaštva raspoređuju u rad tužiocima putem automatskog sistema raspodjele te narušavanje ugleda pravosuđa. Tužba protiv predsjednika suda BiH odnosi se na neprimjeren kontakt sa osobom protiv koje se vodi postupak pred sudom kojim rukovodi, upućivanje komentara neprimjerenog sadržaja i namjerno davanje nedovoljno informacija VSTS-u o imovini tuženog u inostranstvu. Okružno javno tužilaštvo u Banja Luci podiglo je optužnicu protiv Dragana Lukača, ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, zbog ugrožavanja bezbjednosti narodnog poslanika Draška Stanivukovića. Optužnica je dostavljena Osnovnom sudu u Banja Luci na potvrđivanje. Prema navodima iz optužnice, ministar unutrašnjih poslova je u decembru 2019. godine za vrijeme posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske vrijeđao Stanivukovića, a zatim ga udario otvorenom šakom po licu. Prema krivičnom zakoniku Republike Srpske, Lukaču prijeti kazna do 2 godine zatvora. Ambasade Francuske, Italije, Njemačke, SAD-a i Velike Britanije, delegacije Evropske unije i specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini reagovale su na non-paper dokument koji je Brisel uputio član predsjedništva BiH Željko Komšić. Kako su naveli, 2021. godina u kojoj se ne održavaju izbori i pruža jedinstvenu priliku Bosni i Hercegovini da napreduje s reformama koje su jasno utvrđene u 14 ključnih prioriteta u zahtjevu BiH za članstvo Uniji. Pozvali su sve političke aktere da se suzdrže od špekulacija i stvaranja tenzija, te da umjesto toga pažnju usmjere na rad i konstruktivni dijalog koji je potreban da bi Bosna i Hercegovina krenula naprijed na odobranom putu ka Evropskoj uniji. Podsjetimo, Komšić je prije nekoliko dana uputio non-paper na ove adrese te ukazao na trenutne političke odnose, probleme, uticaje i pritiske u kontekstu budućih razgovora članica Unije o Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini. Incident kod Capitol Hilla u Washingtonu, poginuli su napadač i policajac, osumnjičeni se prethodno zaletio automobilom na dvojicu policajaca pa potegao nož. Ulice oko Američkog kongresa su zatvorene, a prisutan je veliki broj policajaca, javio je Reuters. Osumnjičeni i policajac su podlegli povredama, rekao je zvaničnik snaga bezbjednosti na konferenciji za medije. Jedan povrijeđeni policajac prevezen je u bolnicu. Najmanje 50 ljudi je poginulo, a 146 osoba je povrijeđeno kada je na istoku Tajvana putnički voz iskočio iz šina, saopštilo je Ministarstvo saobraćaja. Uzrok nesreće za sada nije poznat. Voz je prevozio više od 350 ljudi. Spasilačke ekipe su rekle da je još 70 ljudi zarobljeno u vozu, a veliki broj njih ne pokazuje znakove života. Veoma smo tužni zbog ove nesreće koja se desila prvog dana produženog odmora. Mnogo ljudi je poginulo i povrijeđeno. Moji saradnici i ja smo veoma tužni. Kada sam primila vijest, razgovarala sam sa premijerom i oboje smo izdali instrukcije nadležnima da hitno reaguju. Premijer, kao i dvojica ministara, su otišli na mjesto nesreće, a i moj ured nadgleda spasilačku operaciju i nastojimo riješiti situaciju.
Vlada Republike Srpske donijela je uredbu o određivanju marže koja se primjenjuje prilikom formiranja cijena naftnih derivata. Trgovcima na veliko propisuje se maksimalna veleprodajna marža u apsolutnom iznosu od 0,06 maraka po litru derivata, dok se trgovcima na malo propisuje maksimalna maloprodajna marža u apsolutnom iznosu od 0,25 konvertibilnih maraka po litru derivata. Drugog dana blokade najvećeg grada u Republici Srpskoj na adresu gradonačelnika Draška Stanevukovića stigla su pisma radnika Centra za predškolsko vaspitanje u kojem najavljuju štrajk zbog nemogućnosti isplate plata. Do blokade grada je došlo jer skupštinska većina nije usvojila budžet. Ukoliko grad i dalje ostane u blokadi, postoji mogućnost da od srijede vrtići u Banja Luci prestanu s radom. Ugroženo je poslovanje i čistoće. Dok budžetski korisnici ispaštaju, prepucavanja na relaciji Dodik Stanevuković i dalje traju. Lider SNSD-a je rekao da gradonačelnik Banja Luke mora da se politički profiliše, obrazuje i da sazna šta su mu institucionalne nadležnosti. Stanivuković kaže da je za vikend na raspolaganju za sastanak sa izvršnim komitetom SNSD-a. Nemamo nekih zaliha, možda možemo da radimo još ponedjeljak ili utorak, eventualno svaki dan nabavljamo hljeb, meso, svježe meso i znači imamo veliki problem. Radnici su jako zabrinuti, svi su u kreditima, platu ne možemo da isplatimo. Kao što vidite, jedan dan nerada našeg komunalnog preduzeća prouzrokovao je velike posljedice za naš grad. Ukoliko bi se ovo stanje nastavilo, imali bi još jednu pandemiju, odnosno veću pandemiju od koronavirusa. Katolici obilježavaju Veliki petak, spomendan Isusove muke i smrti. Na Veliki petak ne slavi se misno slavlje. Oltar je bez krsta, svjećnjaka, cvijeća i oltarnika da se simbolizuje Isusova muka i smrt. Ali to je ujedno i znak povučenosti, tišine, žalosti i tuge za Isusom. Kod katolika post je obavezan na Veliki petak. Danas vjernici upravo žele u tišini posvijesti sebi ono što je Bog preko Isusa Krista, znači kao druga božanska osoba, učinio za nas ljude, gdje se žrtvovao za nas i pokazao nam da naš život nije prolazan, da nije uništiv, nego da smo stvoreni za neprolaznost. Statistike evropskih udruženja govore da od 1000 djece 6 ih ima znakove autizma, navodi se u saopštenju Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica povodom 2. aprila Svjetskog dana svjesnosti o autizmu. Kako navode, bitno je naglasiti i nekoliko činjenica koje svako dijete s autizmom želi da znate. Dijete je prije svega dijete. Iz spomenutog instituta uputili su na ovaj dan i ključnu poruku. Najbitnije je da im pružite bezuslovnu ljubav, oni nisu izabrali autizam. Reditelj Albert Rami i producent Tarik Bičo predstavili su prvi zvaničan trailer za kratkometražni film Spektrum koji govori o autizmu. Riječ je o jedinstvenom filmu o odnosu oca i dječaka s autizmom, čiji napori da se uklopi oslikavaju realne izazove autistične zajednice. To će ostvarenje premijerno biti prikazano početkom maja u Sarajevu, nakon čega će nastaviti sa distribucijom. Toliko u trećem dnevniku, želimo vam mirnu i laku noć. Doviđenja.